moram da kažem tri stvari, pošto je ovdje javnost zasuta golemim neistinama. Prvo je, ovaj zakon o dječjoj i socijalnoj zaštiti se ne donosi ni zbog kakvog bečenja, ni zbog kakvog skakanja, niti zbog kakvog prčenja, nego se donosi zbog djece. I ne donosimo ga u seksualnoj državi, nego ga molim donosimo vas, kolega, u demokratskoj Koprivića, i građanskoj državi. Kolegijalno dakle, vas molim. To je prva stvar. Ja druga vas molim. Stvar, nama neko insinuira bojkot. Pa ta isti koji je sad pomenuo bojkot je 2 godine bojkotovao i primao platu. Eto, isti Haršina. A drugo, što se tiče stanova, ja nisam rekao ovdje konkretnom poslaniku ništa u vezi stanova, ali će biti otkrivena istina i znaće se ko je i kako dobio stanove u ovoj državi. Počev od poslanika preko ministara pa do sudija i državnih tužilaca. Objasnit će svi oni kako su neki državni stanovi postali privatni stanovi. I ruka pravde neće nikoga zaobići. Neće nikoga zaobići. I svak će morati da dokaže porijeklo tog stana. Od poslanika preko ministara pa do sudija, tužilaca hvala i direktora. Vam, niko neće biti izuzet. Pa ćemo vidjeti kako su se dobro stambeno zbrinuti, dodatno zbrinjavali sa stanovima i dobijali stambene kredite i od 40.000 eura. Dok je crnogorska sirotinja propadala, trpjela, a oni dok su bili na vlasti, imali su diskriminatorne zakone i hiljade djece isključivali. Dosta je kršenja poslova.